Oblačnost sa jugozapada Evrope premešta se preko naših krajeva, pa se u Srbiji sve do srede očekuju padavine. U većem delu zemlje kiša. U sklopu ove oblačnosti stiže i hladniji vazduh. Temperatura od ponedeljka upadu za nekoliko stepeni. Najhladnije bit će u Košovskom području, gde se očekuje povremeno jak jugoistočni vetar. U Južnom Banatu sa udarima olujne jačine od 80 do 100 km na čas. U Timočkoj krajini i poledica i sneg. U nedelju pretežno oblačno mestimično s kišom, u većini krajeva relativno toplo. U Timočkoj krajini osjetno hladnije, kiša će se ponegde lediti pri tlu. Petar slab i umeren u Košovskom području, povremeno jak jugoistočni, tokom noći u pojačanju. Jutarnja temperatura od 3 do 8, najviše od 6 do 10 stepeni, u Timočkoj krajini od 0 do 2 stepena.